الله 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 أن يعلموا أن الله هو يقبل توبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. Kaže, zar oni ne znaju, oni koji čine grijehe i hoće da se kaju, ili oni koji se kaju, zar ne znaju, ubjedljivost dolazi, balam do tebe, zar ne znaju takvi da Allah je taj koji jakobelu teubete, koji prima teubu. Samo to uradi. Neće te tvoj gospodar nikad vratiti. Nikad. Nije kad neko nekome od ljudi uradi, pa mu dođe poslije kada traži halala, kad nikad te halalit neću. Jel tako ili je tako? Međutim, Allah Želešanu, da mu ne znam kakav prema grijeh njemu uradiš i da mu dođeš, prihvata ili ne prihvata? On kaže da prihvata. I gotovo. Jakbalu teubete. Jakhudhu sadaqat. I on je taj, kaže, koji pasti izraza, subhanallah i ladim. Jakhudhu sadaqat. Taj koji kaže, prima sadaku. Subhanallah iladi. Prima sadaku. Kako sadaku? Zekate vjernika, sadakatul fitra vjernika, sadake vjernika koji daju. Otkud Allah prima takvu sadaku? Otkud Allah prima zekat? Otkud Allah prima sadakatul fitra? Jer mu to nema tu? Ne treba tu. Ali on kaže da je on taj koji prima tu sadaku. I vaje bilježi imamo Taberani u svojem Mu'adžemu al-Kabiru i bilježi imam Mutabel u svojem tefsiru sa lancem prinosilaca koji nikakvoga prigovora ne ima. Da je Abdullah bin Mas'ud rekao inna sadaqa inna sadaqate taqa'u fi yedi Allahi qabla an taqa'a fi yedi sa'ili. Sadaka, prije nego što onoga koji traži, prvo padne, kaže, u ruku Allaha Đelešanu. Ovako dolazi, Abdullah ibn Mas'ud govori. Koji je Abdullah ibn Mas'ud? Ashab Allaho, poslanika sa osaleme. Jel ovo Abdullah ibn Mas'ud može reći po svome nahođenju, po svome nekom ištihadu? Ili je ovo čuo od Allaho, poslanika sa Allaho, iako je ovo govor njegov, a se kaže ovo ima status čega refa. Zašto? Jer govori o stvarima koje su veoma opasne. Jeste. Ti da znaš, jer tu prvo padne u Allahovu ruku, prije nego što padne u ruku sajnom koji traži, moraš, to imaš dokaz šarijatski da si čuo od nekoga. A šarijatski dokaz uzma i samo iz Allahove knjige u njegovo vrijeme i govori Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prvo padne u ruku Allahovu, a zatim u ruku onoga koji traži. Ha? Sad, ovdje odmah imamo sada raspravu sa kome? S kome odmah raspravu ovdje imamo? Sa Ešarijama, sa Maturidijama, sa Džehmijama, sa Mu'tezilima, kaže šta ruka gore dole? Kao ruka, Allahova ruka, jedu Allahi, fauka idihim, Allahova ruka bila iza njihovi ruku, kako kaže uzvišeni. Lejse ke mitlihi šeji, wa huve sami'ul basir, ništa njemu nalik nije, a ima vid i ima sluh. A ništa mu ne liči od njegovih stvorenja. A vid ima, ima, sluh ima, ima. Kakav je, ne znamo. Zato i ovdje kažem, kakva je ruka? Ne znamo. Ima ruku, za sebe kažem. Braćo moja draga, jedan puta Allah mi je svjedok, došao mi jedan novac za nešto da se proslijedi. Kad sam ga stavio u džep i poslije kad sam ga trebao proslijediti, vidio sam tada tek da taj novac ima specifičan miris. Pa sam ga pomirisao i mirisao je mirisom miska. To mi se dogodilo samo jednom. Da je onaj koji je proslijedio taj novac da pomogne Allahu Đalešanu vjeru i da nekome se dadne sadaka, namirisao je taj novac mirisom. Vjerovatno zato što je znao da je tako i Selef radio. Kada bi htio da podijeli sadaku, ne bi došao, pa evo, izvadi džepa, evo, zašto
Nego bi dobro vodili račune, jer su znali da taj novac prije nego što dođe na mjesto na koje ona nijetio, dođe u čiju ruku? Ruku Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa nisu dozvolili da bude osim šta? Da mirisan. Najljepši mirisan koji si imali.